Asmir Begović, golman fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine, posjetio je danas hemato-onkološko odjeljenje pedijatrijske klinike Jezero. Podržao je kampanju pružanja pomoći oboljeloj djeci. Golman naše nogometne reprezentacije Asmir Begović proveo je neko vrijeme s mališanima koji se trenutno liječe od malignih oboljenja, kao i s djecom koja su se uspješno izliječila. Veoma je bitno pomoći ljudima i dati im motivaciju da se nastave boriti, poručuje Begović, te dodao da će u narednim danima razgovarati sa kolegama iz reprezentacije kako bi pomogli u daljem financiranju izgradnje kuće za roditelje. Baš mi je drago što sam mogao naći vrijeme, što se ovo sredilo, pošto sam uljepšao pa ljudima dan. Baš mi je drago i kad god je to u pitanju, ja sam vas za to. Mi ćemo razgovarati više o tome, da vidimo koja je tačna situacija, šta treba, šta ne treba. I tako da ako budemo mogli pomoći, sigurno ćemo to pomoći. Mi smo vas da u situaciji da pomognemo ljudima kad god možemo. Oduševljenja nije nedostajalo. Djeca i roditelji iskoristili su priliku da se slikaju s golmanom naše reprezentacije, ali da dobiju njegov autogram. Neizmjerno sam sretna jer aktivno pratim naše Zmajeve, pišem im pisma, tako da baš sam aktivna što se tiče toga i jako mi znači što će on podržati svu našu djecu. Mnogo znači kad neko razmišlja o našoj djeci i šta je njima potrebno i da se sjeti jednostavno u ovakvim danima. Posjet je organiziralo Udruženje Srce za djecu koja boluje od raka u federaciji, a inicijator akcije je Iransko udruženje djece oboljelo od malignih oboljenja MAHAK. Cilj kampanje je da se svijetu uputi poruka da rak nije kraj. Oni su zovnuli golmana svoje reprezentacije, Hagigija, koji je na isti način se družio sa djecom koja se liječe od malignih oboljenja u Iranu. I on je onda zamolio da sve reprezentacije grupe F u kojoj smo i mi učestvovali na svjetskom prvenstvu pozovu svoje golmane i na isti način da daju jednu poruku svijetu da rak nije kraj. I naš golman pružio je podršku. Čekamo, ko će se slikati? Ćao. Ćao. Hvala još jednom. Hvala vam. Došli smo.